Sinaksar na sveti i veliki četvrtak. Na sveti i veliki četvrtak, sveti oci koji su premudro ustrojili preuzeto od božanstvenih apostola i svetih božanskih evanđelja, predali su nam da praznujemo četiri događaja. Prvi događaj, Hristovo pranje nogu učenicima, drugi tajnu večeru, to jest ustanovljenje svetih tajni, treći čudesnu molitvu i četvrti samo izdajstvo. Budući da se judejska pasha morala učiniti u petak, a pošto je priličilo da istina bude u skladu sa praobrazom, to jest da bi tada i Hristos bio prinet kao pasha za nas, Gospod naš Isus Hristos je, po rečima svetih otaca, učinio pashu sa učenicima pre toga u četvrtak uveče. To veče i ceo petak Judeji smatraju kao jedan dan, jer oni tako računaju dane. Zato ju je i učinio tada sa učenicima, kako kažu neki među njima, sveti Zlatousti, po zakonu, pre svega stojeći, opasavši haljinu, u sandalama oslonjen na žezal, dakle, onako kako nalaže zakon, da ne bi bio prestupnik zakona. To je pripremio za vedej. On je nosio glineni krčak vode, kako govori Atanasije Veliki, mada drugi imaju drugačije mišljenje o tome. Zatim, pokazujući učenicima to što je učinjeno, predaje tajnu i naše pashe u velikoj gornjoj odaji, kada je već nastupila noć. A kad bi uveče, kaže se, sede za trpezu sa 12 učenika. Sveto evanđelje po Jovanu i Mateju. Vidiš da to nije bila pasha judejskog zakona, to jest, ovde se sedi, ovde je večera, hleb i voda, a tamo je sve pečeno na vatri i beskvasno. Pred sami početak večere, tako govori sveti Zlatousti, Hristos ustade, odloži svoje gornje haljine i nasu vodu u umivaonik, i poče prati noge učenicima. I sve to učini sam, da bi time posramio Judu, a ujedno podsjetio ostale učenike da ne traže starešinstvo. Hristos poučava učenike i nakon pranja nogu, pokazavši to sopstvenim primjerom, i govori ovako: koji hoće da bude prvi, neka bude posljednji od sviju. Sveto evanđelje po Luki i Marku. Izgleda da je Hristos oprao noge prvo Judi, koji je bestidno sedeo u pročelju. Petar, posljednji učenik, kome je Hristos prišao, vatreniji od ostalih, branjaše učitelju, ali odmah nakon toga sa zadovoljstvom to dozvoljava. Kad opra njihove noge i pokaza da će se uzvisiti svaki onaj koji sebe ponizuje. Gospod Hristos ponovo uze haljine i sede i poče da ih poučava da vole jedan drugoga i da ne traže starešinstvo.
A dok su oni jeli, Hristos povede razgovor o tome da će ga izdati. Pošto te reči zbuniše učenike, Isus reče tiho samom Jovanu: onaj kome ja dodam hleb da umoči, taj će me izdati. Da je Petar ovo čuo, on bi onakav plahovit od svih učenika ubio Judu. Još reče: koji umoči sa mnom ruku u zdjelu. I zaista se desilo i jedno i drugo. Nedugo nakon ovoga uze hleb i reče: uzmite, jedite. Isto tako uze i čašu i reče: pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta, ovo činite za moj spomen. I sam je, izvršavajući to, jeo i pio sa njima. Obrati pažnju na to da on telo svoje naziva hleb, a ne presnac, to jest beskvasni hleb, da bi se posramotili oni koji na evharistijsku žrtvu prinose beskvasne hlebove. Kad je Juda uzeo hleb, u njega je ušao Satana. On ga je i ranije iskušavao, a sada se potpuno u njega uselio. Kad je izašao, kaže se, dogovorio se sa prosvešnicima da im izda Gospoda Hrista za 30 srebrnika. Učenici se posle večere uputiše na Maslinsku goru u jedno mesto koje se zove Gecimanija. Posle izvesnog vremena Isus im reče ovako: svi ćete se vi sablazniti o mene ovu noć. Petar mu na ovo odgovori: ako se svi sablazne, ja neću. A bilo je već kasno, to jest beše duboka noć. Isus reče: pre nego što Petar dva put zapeva, tri puta ćeš me se odreći. Upravo tako se i desilo. Kada je Petra obuzeo preveliki strah, Bog je pokazao slabost ljudske prirode. Upravo zato je njemu kasnije uručio ceo svet, da bi on, iskušivši na sebi laku kolebljivost ljudske prirode, bio milostiv prema grešnicima. Petrovo trostruko odricanje, dakle, izobražava greh svih ljudi protiv Boga. Prvo, zapovest koju je Adam prestupio. Drugo, prestupanje pisanog zakona. I treće, najzad protiv samog ovaploćenog logosa Hrista. To je kasnije spasitelj ponovo iscijelio kada je na tri puta postavljeno pitanje: Petre, ljubiš li me? Sveto evanđelje po Jovanu. Ovaj tri puta odgovorio je da ga ljubi. Posle ovoga rečima: žalosna je duša moja do smrti. Sveto evanđelje po Mateju i Marku. Stavlja do znanja učenicima da je smrt strašna za sve i time otkriva svoju ljudsku prirodu. Zatim odstupi od njih koliko se može kamenom dobaciti. I tri puta izgovori molitvu: Oče moj, ako ne može da me mimoiđe ova čaša, da je ne pijem, neka bude volja tvoja. I još: Oče moj,
ako je moguće da me mimoiđe čaša ova. On je ovo s jedne strane govorio kao čovjek, a sa druge u isti mah je vešto odbijao đavola da ovaj misleći da je Hristos, čim se toliko plaši običan čovjek, ne bi sprečio tajnu krsne smrti. Kad se vrati i nađe učenike gde spavaju, obrati se Petru rečima: zar ne mogoste jedan čas probdeti sa mnom? To jest, ti koji si obećao da ćeš se podvizavati čak do smrti, spavaš zajedno sa ostalima. Kad pređe na drugu stranu potoka Kedrona, gde beše vrt, on tamo zasade sa svojim učenicima. Često je on imao običaj da dolazi ovamo, zato što je i Juda znao ovo mesto. Onda Juda uze nekoliko vojnika i u prisustvu naroda približi se Isusu, poljubi ga i time im dade znak da je on taj. A ovo učini zato što je često zadržavani Isus neprimetno odlazio od njih. Ali ovde sam Hristos prvi iziđe pred njih i zapita ih: koga tražite? Oni ga ipak ne poznaše, iako ih noć nije u tome sprečavala, pošto su, kaže se, bile upaljene buktinje i svetiljke. Već obuzeti strahom, popadaše i odstupiše nazad. A kad ponovo priđe, sam im se obrati. Kada Juda pokaza ugovoreni znak, Gospod Hristos reče: prijatelju, na to li si došao? To jest, ono radi čega si došao, Judo, čini blagovremeno. I tom prilikom ih opomenu ovako: kao na razbojnika izašli ste s noževima i koljem da me uhvatite. A noću su došli da ne bi izazvali neko negodovanje u narodu. Tada razljučeni Petar izvadi nož, onakav kakav su koristili za večerom, i udari prosveštenikovog slugu po imenu Malho i odseče mu desno uho. Isus je znao šta prosveštenici govore, da on nije dobro ni razumeo ni učio zakon, pa potom zabrani Petru, jer nije dobro da sledbenik duhovnog muža upotrebljava mač, i isceli Malhovo uho. Kad uhvatiše Hrista, dovedoše ga svezanog u dvorište prosvešnika Ane, čiji je tast bio Kajafa. Tamo su se već bili okupili svi koji su optužili Hrista, i to fariseji i književnici. Ovde, pred sluškinjom, Petar se odreće Hrista, a kada sredinom noći Petao zapeva i treći put, on se seti opomene Hristove i gorko zaplaka. A kad bi jutro, Gospoda Hrista odvedoše od Ane prosvešniku Kajafi, gde mu popljubaše lice i udarahu ga, i gde behu pozvani lažni svedoci, a kad osvanu dan, Kajafa ga predade Pilatu. A oni koji su ga doveli, kaže se, nisu ušli u sudnicu da se ne bi oskrnavili, nego da bi mogli jesti pashu.
Ovo dakle znači da su prosvešnici i fariseji tada postupili protivno zakonu, jer su izmijenili pashu, kako govori božanstveni Zlatousti, budući da je te noći trebalo jesti pashu, ali su oni to odložili zbog Hristovog ubistva. A da je upravo tada trebalo da je jedu, pokazao je Hristos, koji je prethodne noći okusio večeru, a zatim predao izvršenu tajnu, jer je i istina, kako je rečeno, morala biti u skladu sa zakonom. I Jovan govori da je sve to bilo pre praznika Pashe. Sveto evanđelje po Jovanu 13.1. Zbog toga što se to dogodilo u četvrtak i četvrtak na večer, i mi to praznujemo i sa strahom činimo spomen na te strašne i neiskazane događaje i dela. Neiskazanom milošću Tvojom, Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Tumačenje praznika Sinaksari, posnog trioda.